يود أحدهم لو يعمر ألف سنة ألف سنة يدن od njih bih poželio da živi 1000 godina. Poželio bi da živi 1000 godina. Ovdje se kaže u ajetu وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَسَ النَّاسِ عَلَى حَيَا i vidjet ćeš da su oni najbrižniji kada je u pitanju život. Kaže se haja, bez određenog člana. Brižni su da žive. Kakav god život. Život poniženja, život iskušenja, život poniženja. Nema veze. Jer kad je tako je došlo, riječ haja bez određenog člana. Znači, bilo kakav život, daj šta daš. Gazi po mojoj časti, po mojoj vjeri. Nije bitno, samo da živi. To vjernici tako ne gledaju. Vjernik gleda i ne prihvata život poniženja. Kao što ne dozvoljava sebi da ponižava drugog, bez obzira ko da on bio. Pa ne prihvata poniženje, niti ponižava druge. Neki dan gledam jedan klip, jedan šit dole negdje u Iraku, gdje jednog momčića prisiljava da kaže reci Ali. Reci Ali. A on plače i kaže Subhanallah. Hoće kazi, kako da kažem ja Ali pored Allaha? Ima 10 godina, on je naučio teuhid, a ovaj je naučio širk. To je za života naučio, da širk čini Allah. Ne može ti vallahi ti Alija ne može pomoći. Ne može ti pomoći niko na zemlji. Alija nema ga boljeg nakon poslanika, Ebu Bekra i Omera i Osmana, nema boljeg od Alija. Međutim, Alija ne može pomoći. Ne može ti pomoći Resulullah, sallallahu alaihi wasallam. On nas je poučio da dovimo i prizivamo Allaha jednog jedinog. Nikoga drugog te barake, o te ala. إِنَّ الَّذِينَ تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ عِبَادٌ أَمْثَالُكُمْ kaže uzvišeni Allah, one koje vi prizivate mimo Allaha, to su, kaže, robovi, samo kao i vi. فَدْعُوهُمْ فَلَيْسْتَجِبُ لَكُمْ zovite i neka vam se odazovu, ako istinu govorite. Bojrom, zovite i neka vam se odazovu, bilo ko da je to. Od Ehlul Bejta, od Ashaba, od Meleka, od Džina. Zovite koga hoćete mimo Allaha, neka vam se odazove. Ništa. Robovi kao i vi. Poslanik sal kaže za sebe innema ene bešerum mislukum juha ilaje. Ja sam čovjek kao vi, ali mi se objavljuje. E, tu je razlika. Čovjek, posjeci me, krv poteče. Razbolim se u postelju, padnem i ne mogu, dok ne izlečim, ne mogu ustati. Kao i vi čovjek, jedem, pijem, spavam, osjećam tugu, osjećam bol, osjećam radost, osjećam potrebu za hranom, za pijem. Ali imam samo jednu razliku, to je što mi se objavljuje od moga gospoda, ništa više. Pa dobro, šta onda salio? Allah, hvala na blagodati razuma i na blagodati vjere. Koliko ljudi vjeruje, misli da vjeruje, a u stvari to sa vjerom nema ništa.